Zaključak da se izvještaj o specijalnoj reviziji u vezi sa blokadom preko 20 milijuna konvertibilnih maraka brčanskih sredstava u Biljenskoj Bobar banci uputi tužilaštvu, Skupština distrikta usvojila je kao jedini konkretan ishod višečasovne rasprave po tom pitanju na svojoj posljednjoj sjednici. Cilj je da se utvrdi ima li nečije krivične odgovornosti u četiri institucije koje su raspolagale navedenim sredstvima ili eventualno negdje drugdje. Glavni tužilac brčanskog tužilaštva Zekerija Mujkanović je međutim potvrdio da se ova tužilačka institucija problemom blokade sredstava u Bobar banci već uveliko počela baviti mnogo prije nego što se Skupština odlučila na ovaj korak. Ja prvo želim da kažem da će oni nama dostaviti revizorski izvještaj koji mi već posjedujemo. Kao što je poznato, zaključak Skupštine o potrebi provođenja revizije od 16.3.2015. godine naloženo je uredu revizora da izvrši reviziju povodom slučaja Bobar banke, da ga tako nazovemo. I mi smo odmah u momentu kada je revizorski izvještaj sačinjen zatražili od ureda za reviziju da nam revizorski izvještaj bude dostavljen i revizorski izvještaj nam je i dostavljen još u 10. mjesecu prošle godine, mi ga posjedujemo. Imamo dakle izvještaj, naveo Mujkanović, i cijenimo ga u svjetlu svih drugih činjenica i okolnosti. Također želim reći da smo mi još 17.12.2014. godine zajedno sa policijom Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine na osnovu medijskih natpisa formirali predmet vezan za slučaj Bobar banke. Dakle, još od 12. mjeseca 2014. godine mi provjeravamo informacije, provodimo potrebne istražne radnje kako bismo utvrdili da li u radnjama službenika, odnosno ovlašteni službeni lica iz Brčkog distrikta, a koja su bila zadužena za upravljanje sredstvima koja su zaleđena u Bobar banci, da li dakle ima krivične odgovornosti takvih lica. Dakle, istraga o navedenom slučaju je uveliko u toku, kaže glavni tužilac Mujkanović. Mi takvu istragu provodimo trenutno, privodimo je kraju i ono što ja mogu reći jeste da ćemo u narednom bliskom periodu, da sada ne preciziram u mjesece ili u dane, ali u narednom bliskom periodu ćemo donijeti svoju odluku. Ponavljam i podcrtavam, kada je riječ samo o tome da li postoji krivična odgovornost ovlaštenih službenih lica iz Brčkog distrikta prilikom deponovanja novca organa institucija iz Brčkog distrikta u Bobar banci. Mujkanović naglašava da državno tužilaštvo radi svoj, a tužilaštvo Brčkog distrikta svoj dio posla kada je Bobar banka u pitanju. Mi vodimo istragu u dva paralelna pravca. Ono što radi tužilaštvo Bosne i Hercegovine i ono što ja jedino znam iz medija jeste da se bavi dakle odgovornošću za upravljanje bankom, odnosno za propast banki i potencijalnu krivičnu odgovornost za tu situaciju. Ono što mi ispitujemo, kao što sam rekao, jeste da li postoji krivična odgovornost ovlaštenih službenih lica Brčkog distrikta koje su upravljale organima i institucijama Brčkog distrikta, a koje su imale deponovana sredstva u Bobar banci. Naš je dakle lokalni nivo dok se državno tužilaštvo bavi ključnim pitanjima. Mujkanović podsjeća da je Kancelarija za reviziju u Brčkom svojevremeno revidirala i postupak javne nabavke za deponovanje tih sredstava i nije pronašla nikakve nepravilnosti tom prilikom. Inače, kada su revizorski izvještaji u pitanju i njihovo dostavljanje tužilaštvu, tu postoji određeno nerazumijevanje, kaže Mujkanović. Mi smo u više svojih izvještaja konstatovali da koncept revizije kakav Brčkog distrikt ima nije rukovođen krivičnom odgovornošću kao konačnim ciljem. Oni u primjeni svojih standarda su usmjereni uglavnom na poboljšanje internih procedura, poboljšanje postupaka, na normativu i tako dalje.
Tako da nisu, kao što sam rekao, ni primarno, čini mi se, ni sekundarno usmjereni da budu početni korak krivičnog gonjenja za one nepravilnosti koje se konstatuju u revizorskom izvještaju. Revizorski izvještaji imaju neki drugi cilj i nisu u većoj mjeri iskoristljivi za krivično gonjenje, naglašava Mujkanović. To samo može biti početni korak, inicijativa za istragu i ništa više, kaže brčanski glavni tužilac. Mujkanović posebno naglašava da je posao tužilaštva utvrđivanje isključivo krivične odgovornosti. Svi ostali aspekti pogrešaka, ukoliko oni nisu bili umišljeni u smislu činjenja štete Brčko distriktu, nisu područje interesovanja ove institucije.